Koncert profesorice violine Jasmine Kasumović i pijanistice Darije Kadrić bio je baziran na dijelima bosansko-hercegovačkih kompozitora, vrlo značajnih za historijsko naslijeđe Bosne i Hercegovine. Ove dvije umjetnice intenzivno rade već nekoliko godina, a do sada su održale niz zajedničkih koncerata i nastupa širom Bosne i Hercegovine. Ovo je prvi put na ovoj manifestaciji u kakvi nastupamo. Na repertoaru su, kao što je već rečeno, bosansko-hercegovački kompozitori. Svi kompozitori koji su stvarali na području Bosne i Hercegovine bez obzira na nacionalnost. Na repertoaru je Avdo Smajlović, Asim Horozić, Mirale Mejremić, Jasmin Osmić, Milan Prebanda i drugi. Ove umjetnice su već održale nekoliko koncerata koji tematiziraju bosansko-hercegovačke kompozitore, te im je cilj da tako nastave i u narednom periodu. Nama je svakako cilj da u svakom bosansko-hercegovačkom gradu izvedemo ovaj program, tako da već je, mogu da kažem, postalo rutina, ali svakako živa muzika je živa muzika. Koncert bosansko-hercegovački kompozitori, bogato kulturno naslijeđe, bio je dio sadržaja drugog dana manifestacije Kakanjski dani.